Gost nove emisije u središtu je gradonačelnik Čačka Milun Todorović. Imaćete priliku da čujete koji su to kapitalni projekti koji su započeti, realizovani i koji će biti završeni tokom godine u kojoj će Čačak poneti laskavu titulu Nacionalne prestonice kulture. Šta su prioriteti koji su definisani u budžetu ove godine? Planirani infrastrukturni radovi, investicije u zdravstvo, obrazovanje, kulturu, poljoprivredu, sport. Samo su neke od tema o kojima je govorio gradonačelnik Todorović. Emisija u središtu, regionalna televizija Telemark, sreda, 8. februar od 21.00.